Na školskom okružnom takmičenju u odbojci za devojčice učestvovale su ekipe iz Gruže, Batočine, Topole, Aranđelovca i Kragujevca. U finalu su se sastale škole Milan Ilić Čiča iz Aranđelovca i Sveti Sava iz Batočine. Uspešnije su bile Aranđelovčanke. Pošto je u tri nedelje bilo tri takmičenja, košarka, odbojka i rukomet, ja sam kao prioritet izdvojio ekipu odbojkašku moje škole, jer osjećam da imaju potencijal za više postignuća. Imamo košarkašku sekciju i odbojkašku sekciju, mada mi tu izaberemo kvalitet i pošaljemo u klubove gde se nadograđuju dalje i onda i mi korigujemo i radimo u saglasnosti sa klubovima. Predstavnici Gradskog saveza za školski sport najavili su organizaciju brojnih sportskih takmičenja. Grad Kragujevac je, zbog dobrih rezultata, kao i broja učenika koji je učestvovao na takmičenjima, dobio dva kompleta sportske opreme za škole. Što se Kragujevca tiče, na osnovu naših rezultata i na osnovu svega onoga što smo do sada odradili, a naravno uz svesrdnu pomoć Skupštine grada, jer bez toga ne bi bilo moguće bilo šta raditi, mi smo uspeli da dobijemo organizaciju dva republička takmičenja. Jedno je već prošlo, to je bilo u plivanju, gde je bilo preko 1000 dece, a očekuje nas u 5. juna, nas očekuje Hali Jezero, organizacija nas očekuje malih olimpijskih igara. To će biti jako interesantno, vi ćete svakako to i zabeležiti, jer će to biti deca od 1. do 4. razreda. I to je sistem poligona koji je ovako zanimljiv, a vidjet ćete koliko se oni raduju svakom uspehu. U Gradskom savezu za školski sport planiraju da dodatno promovišu i ostale sportove, kao i da organizuju takmičenja za učenike mlađih razreda.